U nekadašnjem gradu Londonu, jednog jesenjih dana, obitelj Kenti dobi dječaka kojem se nisu poradovali. Sam je smežuran! Ima tvoj nos! Istoga dana rodi se i drugo englesko dijete imućnoj obitelji Tudor koja mu se silno radovala. Cijela Engleska mu se veselila. Prekrasan je! Pokažimo ga svijetu. U cijeloj Engleskoj nije se zborilo ni o čem drugom osim o novorođenom djetetu. Edwardu Tudoru, kraljeviću od Walesa, koji ležoše sav zamotan u svilu i atlas. A o drugom dječaku... Tomu Kentiju, povijenom u bijedne dronjke, nitko nije ništa govorio. Osim u sirotinskoj obitelji koji je svojim dolaskom samo zadao muku. Barem je muš, pa će lakše naučiti krasti. Što me gledaš, već je 5 sati, večera nije na stolu. Ako večeras mislim slaviti, mora se dobro najesti. Šilinga. A ostalo, ako moram isprosim. Ako ne isprosiš, mazneš. Nisam lopo, nisam. Znate to? Ma znamo. A znaš li što još znamo? Ti loviš! Niste fair! Neću opet ja baki, prati noge! Loviš! Dekapituliranje, giljotiniranje, ovih razlomak
dvije trećine puta 7, osmina minus 1. 1,25. Bravo! Izvrsno, mladi Kraljeviću, bravo! Bravo, stvarno je izvrsno. Dosta matematike za danas. Divno, tamo mi ostane...